Dobar dan, poštovani gledaoci. Pratite Novsko popodne. Naš gost je Miloš Mračević, direktor Plivačko-vaterpolo kluba Jadran, kluba koji je po svojim rezultatima u posljednjoj deceniji najuspješniji sportski kolektiv u Herceg-Novom i najbolji vaterpolo klub u Crnoj Gori i jedan od boljih u regionu. Uprava Jadrana suočila se s problemom zatvorenog bazena jer se ljetos krov bazena Instituta Igalo urušio usled nevremena. U saradnji s opštinom, resornim ministarstvom, sportskim i privrednim subjektima odlučeno je da se bazen na škveru zatvori do kraja ove godine. Danas razgovaramo o bazenu, ali i o drugim aktivnostima Plivačko-vaterpolo kluba Jadran. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našao i veliki pozdrav svim gledalcima Novskog popodneva i vaše televizije. Evo, dugo se priča o bazenu, veliki je problem. Nedavno je prezentovano idejno rješenje za pokrivanje plivališta, a bez da se naruši arhitektura bazena. Planirani rok bio je do kraja ove godine. Jesmo li na, da tako kažemo, jesmo li na pragu rješenja? Da, jesmo, evo odmah odgovor na to posljednje pitanje, ali da se malo vratimo na početak, eto, negdje oko prvoga, odnosno krajem jula, početkom avgusta, desila se ta velika havarija, urušavanje krova instituta, bazena instituta Igalo, i tu smo se zaista našli mi prije svega iz Plivačkog vaterpolo kluba Jadran i svi naši članovi, od onih najmlađih u školi plivanja pa do seniora u velikom problemu. Oštećenje, odmah se vidjelo da je oštećenje jako veliko i da se to ne može niti brzo, niti jeftino sanirati i da ćemo jedan duži vremenski period biti bez bazena, odnosno u jednom velikom problemu, jer sport je kontinuitet, a kad se kontinuitet prekine, to se ne može lako niti nadoknaditi, niti nadomjestiti, tako da morali smo odmah da tražimo neka alternativna rješenja. Da, vi ste odmah nagovijestili, odmah prvog dana, da će problem biti dugoročan. Eto, to se odmah vidjelo, urušila se kompletna krovna konstrukcija, grede koje su teške i preko 20 tona su oštetili i dio same školjke i tribina i tako dalje. Jednostavno se vidjelo da to ne može niti brzo, niti jednostavno, niti jeftino, niti bez komplikovane procedure i novog projekta i svega ostaloga što prati to. A naravno i financije su jedan veliki problem, jer je već duže vrijeme taj bazen nije bio u zavidnom stanju, odnosno on je bio funkcionalan, ali ne baš i adekvatan kakav bi trebao biti, ali jednostavno omogućavao nam je da treniramo i da se tu takmičimo. Krenuli smo odmah da tragamo za nekim, da kažemo, najbržim, najjednostavnijim, najjednijim rješenjem do nekog dugoročnog rješenja. To je bilo pokrivanje ovog bazena balonom. Avgust mjesec sam po sebi je delikatan, vrijeme godišnjih odmora, firme koje smo kontaktirali iz regiona nisu mogli istoga dana da dođu, to se nekih, da kažemo, provuklo nekih 15 dana i odmah smo krenuli u neka rješenja, u mjerenja, u proračune i tu negdje do početka oktobra smo došli do nekog zaključka kako bi to trebalo da izgleda i da kažemo do nekog konačnog rješenja. Zatim smo pristupili potpisivanju ugovora i rok taj isporuke je nekih 2 mjeseca, 2,5 mjeseca, tako da ulazimo sada u te dane. Ono što sada mogu da nagovijestim, to je da naredne sedmice dolaze prvi elementi. Znači ipak naredne sedmice, valjda novljani od silne želje da taj bazen što prije bude u funkciji. Evo, par dana govore, balon je stigao, da. Balon će sutra. Znači, pa eto, provlači se ta informacija možda zbog toga što smo mi već na bazenu neke sitne pripremne radove radili, pripremali stvari kako bi se ta, da kažemo, sama montaža najbrže sprovela. I u nekoj najavi u gostovanju našeg predsjednika kluba doktora Đura Marića baš na vašem mediju bila i najava do 20. decembra će biti gotovi radovi. Ja se nadam da će to biti 20. decembar, da kažemo, plus minus 2 dana. Već u ponedjeljak čekamo, odnosno utorak, neke prve elemente i zatim će se to pomalo slagati i nakon toga treba da se, kad se podigne sam balon, da se neka infrastruktura provuče kroz njega, prije svega elektrorasvjeta i tako dalje, ali eto, kažem, nadam se da ćemo tu negdje do 20.22. završiti taj posao, imati, da kažemo, funkcionalan balon. Nakon uglavnom toga, u novu godinu ući ćemo sa pokrivenim bazenom. Eto, imamo jedan lijep prostor za doček nove godine.
Da, nadam se nakon toga će slijediti neko spajanje, nagrijanje vazduha, testiranje i tako dalje, ali najvažnije da se on montira. Ta prva montaža je malo duža, traje nekih 5 do 7 dana. Kasnije demontaže i montaže koje slijede u proljeće, odnosno jesen, budu dosta brže, nekih maksimalno 2 dana. Sada treba da se uklope svi ti elementi, da se postave sami ankeri koji će da ga drže, njih je preko 400, tako da... To i želim da vas pitam kako će da izgleda taj balon, odnosno platno, da li će materijal biti dovoljno izdržljiv, dovoljno kvalitetan, da bi opstao u slučaju jakog nevremena, ako pa nam je urušio krov, nevrijeme urušilo krov instituta, mislim, pa u samom, zimski period. U samom ovaj procesu, kad smo tražili ko bi to mogao da uradi, kontaktirali smo dvije renomirane firme iz regiona, jednu iz Slovenije, jednu iz Srbije, koja se isključivo bave takvim poslovima, koji imaju više decenijsko iskustvo, koji su radili ovaj velike projekte i u dosta zahtjevnim vremenskim uslovima gdje je veliki snijeg i gdje snijeg opterećuje sam balon. Tu smo se opredijelili za firmu koja je iz Beograda iz razloga što je bila i povoljnija i nekim rokom kraća za isporuku. To je renomirana firma koja je radila već na desetine takvih balona. Eto, samo da kažem da su pokrili balone, ove bazene Tašmajdana u Beogradu, balone u Subotici, u više gradova u Srbiji, u Jagodini, u Požarevcu i tako dalje. Imaju za sebe jedan veliki CV, imaju svoju proizvodnju, imaju svoje montažere, imaju svoje servisere. Tu su nam najbliži i iz tog razloga je odabrana ta firma i oni svakako garantuju za sve ono što urade. Oni su uradili sve moguće proračune i za čvrstoću materijala i za samo ankerisanje. Više puta su tu bili na samoj lokaciji i radili neke probna bušenja, ispitivanja snage. Kažem, taj balon se na nekih 400 i nešto mjesta oko samog obima fiksira, zatim se to sa nekim specijalnim profilima stiska uz podlogu i jednostavno ne daje se mogućnost da ga vjetar dalje ugrozi. Ono što je interesantno kod toga, kada su ti najveći udari vjetra, taj balon se i najviše sa tim pod pritiskom naduvava i stvara unutrašnji što veći pritisak, kako bi, da kažemo, napravili jedan kontrapritisak tome udaru vjetra i da bi pritisak u samom balonu bio viši nego u onome izvan i na taj način se on održava kada su najveći udari. Naravno, ta firma je renomirana, oni garantuju za svoj posao, pratit će sve što urade ovih dana i naravno u narednom periodu i oni će nam tu biti pri ruci kad ga budemo demontirali, planiramo negdje u aprilu ili maju iduće godine. Također će biti regulisano grijanje, djeca i ostali trenireće u, da kažemo, povoljnim uslovima. Da, da. Što se tiče samo grijanja vode, bazen je dosad posjedovao grijanje vode, zato smo i mogli da treniramo malte ne do zadnjih dana novembra mjeseca. Taj sistem će i da grije vodu, ona će se sada dosta lakše zagrijevati s obzirom da nije otvoreno nebo iznad samog bazena, već je balon i on samim tim zadržava sva moguća isparavanja i, da kažem, odlazak topline. Kada su sunčani dani, kroz tu membranu se također grije i sam balon, sama bazenska voda ili sam vazduh, a imaće se i sada se radi sistem grijanja vazduha koji će se po potrebi paliti da bi se regulisala temperatura samog vazduha u balonu i neutralisala neko, da kažemo, stvaranje pare i kondenzacije. Uspjeli ste da zaokružite financijsku konstrukciju? Pa, nažalost, uspjeli smo da je zaokružimo zaduživanjem, kreditom kod banke i sve ono što se sada uzelo narednog perioda, odnosno naredne 3 godine će doći na naplatu, uz kamatu, tako da finansiranje ovoga balona nije riješeno, da kažemo, trajno, nego je riješeno u ovom trenutku da bi se on mogao postaviti. Sad ćemo vidjeti kako će od februara mjeseca da krene otplata samoga kredita, koji nije mali, neka kreditna sredstva su do 160.000 eura da se povuku, zavisno od ovih radova pripremnih i koji su još potrebni mimo samoga balona. Trenutno smo u procesu, da kažemo, zahtjeva, odnosno pisali smo ministru financija uz mogućnost za oslobađanje PDV-a ove investicije. To bi dosta umanjilo i to bi na neki način relaksiralo kreditno zaduživanje u nekom iznosu od cirka 30.000 eura. Nadamo se pozitivnom odgovoru s obzirom da u zakonu o
porezu na dodatnu vrijednost, to je stavka da se ovaj stvari, odnosno investicije, dijela koja su vezana za javni interes mogu osloboditi plaćanja PDV-a. Na tu, da kažemo, smo se na taj dio zakona, odnosno taj član smo se pozvali. Zaista se nadamo da da će krajnji odgovor ministarstva biti pozitivan. Taj dopis ministarstva su poslali zajedno klub i opština Herceg-Novi u potpisu predsjednika opštine i predsjednika kluba i zaista mislimo da je to jedan javni interes. Preko 250 djece, ne samo iz Jadrana, nego iz ostalih vaterpolo klubova. Tu je i vaterpolo klub Mladost iz Bijele, Bokelj iz Baošića, klub Jadran veterani, čak i triatlonci treniraju u ovom bazenu. To tako sam htjela da vas pitam, kako ćete to organizovati? Da li će moći svi ti treninzi da se provedu upravo na bazenu ili možda imate dogovore sa bazenima i vaterpolo klubovima, u ostalom u Kotoru, u Nikšiću, u Budvi, onako kao što je to ranijih. Pa nešto se tiče potreba Herceg-Nove za zimu, ovaj bazen će da pokrije, malte nešto je pokrivao bazen u Banji, to će da pokriva ovaj bazen, on je slično i kapaciteta i veličine, tako da tu neće biti nekih problema. Ono što će biti problemi, to su da kad dođemo jednog trenutka nekih važnih međunarodnih utakmica i TV pre to će biti pitanje kako ćemo moći da sprovedemo na ovom bazenu, jer ovo, da kažemo, nije pravi zatvoreni bazen, ovaj bazen pokriven balonom, ali kažem, kad sve to legne dolje na licu mjesta, na škveru, vidjet ćemo kako to sve funkcioniše i šta će se moći u datom prostoru organizovati. Naravno, tu su i delegati, odnosno predstavnici organizacija koji organizuju takmičenja, tako da će oni morati doći u neku inspekciju da vide šta je tu moguće, šta je nije. Ono što je sigurno, to će moći da se obave svi treninzi, takmičenje mlađih kategorija, da kažem, utakmice prvog tima na domaćoj vaterpolo sceni. Sad, što se tiče međunarodnih utakmica, to će biti pitanje onoga trenutka kada budemo vidjeli koje ćemo utakmice da igramo i što će se tu moći organizovati. U prvom turniru Kupa Crne Gore Jadran imao maksimalni učinak. U utorak počinje drugi turnir Kupa Crne Gore koji je trebalo da se igra u Kotoru, igra se u Budvi. Gdje ste vi trenirali, kako se pripremala ekipa i eto čisto da prokomentarišete igru Jadrana? Pa da, prvi turnir je bio jako dobar. Ono što smo zacrtali, to su tri pobjede u tri meča, to smo i ostvarili. Da kažem, na početku sezone pokazali da ipak Jadran je taj koji najviše želi da nastavi jedan niz trofeja koji se evo niže od 2012. godine pa do danas kada su u pitanju kup takmičenja i prvenstva. Do kraja novembra smo trenirali ovdje na škveru, nakon toga je uslijedio turnir regionalne ligi u Beogradu. Tu smo par dana prije toga gostovali u Kragujevcu našim sportskim prijateljima iz Radničkog iz Kragujevca, iz razloga da bi se malo aklimatizovali na zatvoreni bazen, jer smo svo vrijeme trenirali ovdje na otvorenom. Po povratku iz Beograda sa turnira regionalne lige nismo više mogli da treniramo ovdje na škveru. Snalazili smo se na okolnim bazenima, iako zaista situacija nije zavidna. Evo, prošlo je više od 4 godine i 7-8 mjeseci od kada bazen u Kotoru nije funkcionalan. I ekipe iz Kotora su morale da treniraju u Budvi. U međuvremenu se otvorio taj bazen u Kotoru prije nekih desetak dana samo za prve ekipe njihovih klubova. Mi smo sproveli neke treninge u Dubrovniku, bili smo tri dana u Dubrovniku na treninzima. Zaista moram i ovom prilikom da se zahvalim sportskim prijateljima iz Juga koji su nam izašli u susret po pitanju bazena i po pitanju smještaja. Znači dobra saradnja s Dubrovničkim. Da, jedna izuzetno saradnja koja je ovako, da kažemo, i više decenijska i u posljednjim godinama jako intenzivna i zaista više puta su nas pozivali što god nam je potrebno u ovom periodu da gostujemo kod njih. Postoji taj mali problem granice, vakcina, testova i tako dalje. Sada je to dosta komplikovanije nego prije, ali da kažem, tu smo sproveli nekih 6 treninga. Zatim smo bili u Budvi na par treninga, također smo sa Primorcem u Kotoru na njihovom novom bazenu, odnosno renoviranom bazenu. Da, još nije otvoren zvanično. Pa samo su trenirale prve ekipe Primorca i Katara, pa smo mogli sa Primorcem da odigramo neke sparing mečeve. Danas i sutra je ekipa u Nikšiću na 4 treninga.
i u ponedjeljak smo u Budvi na treningu, utorak već počinje drugi turnir Kupa Crne Gore. Da, dobro ste rekli, trebao je da se igra u Kotoru, nažalost nije, bazen još nije, da kažemo, sad ne mogu tačno da kažem je li tehnički primjen ili predat na upotrebu, na upotrebu ili tako dalje, tako da ne mogu da se sprovede utakmice. Utakmice će opet biti na bazenu u Budvi, opet imamo 300 protivnika, ulazimo sa istim ciljem da damo svoj maksimum, iako smo, da kažemo, već praktično obezbijedili finale kupa koje se odigrava 22. u Podgorici, ali opet se tu jako utakmice važne radi same pripreme za to finale. Naravno, ulazimo maksimalno i motivisano i ozbiljno uz sva ta tri meča koje će ići također u nizu 14. sa Budvom, 15. sa Katarom i 16. sa Primorcem. Kvalifikacije za Ligu šampiona? Da, nažalost, ove godine smo se zaustavili na kvalifikacijama, ali možda je to i realno. Da se malo vratimo na period kraj prošle sezone, bili smo u nemogućnosti da zadržimo ekipu iz financijskih razloga. Dosta, mogu reći, netalentovanih vrhunskih igrača nas je napustilo. Tu je i golman Petar Tešanović i Đuro Radović i Dušan Badićević i Averka i tako dalje. I jednostavno smo ostali na nekom našem podmlatku. Premlada ekipa, da, premlada, ali opet s druge strane i željna igre i dokazivanja i jedni jako talentovani momci, prije svega generacije 2003. godište i mlađi, odnosno 2001. godište i 2003. godište i uz par starih igrača, ne par, nego uz dva starih igrača, Marka Petrovića i Dimitrija Obradovića. Ipak smo ove godine pokazali kroz te kvalifikacije za Ligu šampiona da ekipa ima karakter, da je dobra, da je talentovana na turniru koji smo eto baš zbog nemanja bazena u Herceg-Novome bili primorani da kao domaćini organizujemo u Podgorici. Smo pokazali jednu zavidnu igru protiv izuzetno dobrih protivnika i Apola iz Grčke i Sinteza Kazanja i OSEA pokazali da smo jako kvalitetni i prošli u drugu rundu kvalifikacija. Nažalost, u Solnoku smo bili zaustavljeni za jedan gol u posljednoj utakmici protiv italijanske Savone, iako smo imali rezultat u svojim rukama, ali nažalost, eto, mogu slobodno reći da u dva meča nas je gore napustila sportska sreća i za jedan gol nismo prošli dalje i nismo ušli u dalji baraž. Inače, mi smo mogli da budemo, da kažem, učesnici Lige šampiona kroz onaj wild card program koji smo imali prethodnih godina, ali to nije bilo adekvatno za ovu mladu ekipu i neka naša želja je bila da se domognemo Eurokupa, ali eto, bili smo voljom žijebo u jednoj jako teškoj grupi u Solnoku i protiv ekipe Solnoka i protiv ekipe Savone. Jako teške utakmice i, kažem, još jedno za jedan gol nismo prošli dalje i nismo se domogli toga Eurokupa, ali, da kažemo, na zavidna međunarodna sezona ove godine. U prvom dijelu godine Liga šampiona, oni turniri u Budimpešti i sada ove kvalifikacije koje su bile izuzetno i kvalitetne i dobre i vrijedne za ovu mladu ekipu. U toku je regionalna vaterpolo liga nakon ovog prvog turnira u Beogradu. Druga faza takmičenja je u Budvi. To je od 20. do 22. januara sljedeće godine. Kakva su vaša očekivanja? Pa ove godine regionalna liga nikad jača. Srpski klubovi su se jako pojačali. Tu je Novi Beograd koji, da kažemo, pretenduje i za prvaka Evrope. Tu su odlične ekipe i Šapca i Partizana i koji su bili u našoj grupi u Beogradu. Tu su i odlične ekipe i Crvene zvijezde i Radničkoga koji su u drugoj grupi, ali mi ćemo se s njima ukrstiti sada u daljoj fazi takmičenja. Taj prvi turnir u Beogradu bio je jako zahtjevan. 7 ekipa, 6 utakmica i 6 utakmica zabilježili smo 3 pobjede u susretima sa ekipom Budve, Partizana i Šapca. Nažalost, izmakla nam je pobjeda protiv ekipe Mladosti u posljednjem kolu. Momci više zaista nisu nakon toliko utakmica mogli da izdrže. Ekipa Mladosti imala dosta veću klupu, bolji roster i tu nas je pobjedila jedna razlika u toj posljednjoj utakmici. Iako je zaista nam je bio cilj na tom prvom turniru neke 2 pobjede, zabilježili smo 3, ali eto, kada dođete blizu i te 4. pobjede, jednostavno bude žal
žal za njom. Pokazali smo jedan kvalitetan vaterpolo i ovim utakmicama koje smo i pobijedili, ali i sa ekipama Juga gdje smo odigrali odličnu utakmicu i sa ekipom Novog Beograda, tako da generalno možemo biti zadovoljni. Kažem, zaista ta zadnja utakmica je bila na gol sa ekipom Mladosti tokom cijele utakmice, mogla da prevagne u našu stranu, ali eto, možda su oni bili odmorniji i da kažemo sa većim brojem igrača. Sada nas očekuju ukrštanja sa drugom grupom, turniri u Budvi krajem januara i u Zagrebu krajem krajem februara mjeseca. Odradili smo dobar posao u Beogradu, to nam je dalo, da kažemo, dovoljno bodova da se nadamo i nekim novim bodovima u drugom i trećem turniru i nekoj sredini tabele do kraja takmičarske sezone, jer zaista ekipe iz Srbije su jako dobre, ekipa Radničkog je odlična, ekipa Crvene zvijezde također, hrvatski klubovi Jug i Jadran Splitski su također učesnici Lige šampiona, tako da je ove godine možda veća konkurencija nego ikada u regionalnoj ligi i to je jedna sjajna, da kažemo, mogućnost da ovi momci se kroz ovu godinu afirmišu na još bolje igrače i da probamo na njima graditi neku ekipu za dalji period. Evo da pomenemo i naše plivače. Plivači kluba Jadrana, može se reći da postižu odlične rezultate na 11. međunarodnom plivačkom mitingu Kup Novi Grad 2021. u Sarajevu. Osvojili su 13 medalja, 5 zlatnih, 3 srebrne, 5 bronzanih. Kako su protekle pripreme, kakvi su bili uslovi za trening i s obzirom na situaciju sa bazenom, odlični rezultat. Jesu, jako su dobri rezultati plivača. Sve od septembra mjeseca kada smo učestvovali na još jednom takmičenju u Sarajevu i na kupu, plivačkom kupu u Nikšiću. Veliki broj plivača je učestvovao, čak i na ovom pomenutom takmičenju i najmanje, jer je to već bio početak decembra mjeseca i neka su i djeca malo odustala krajem novembra zbog svih uslova oko treninga dolje na škveru. Možemo biti jako zadovoljni. Na tom posljednjem takmičenju nisu nam i po najbolji plivači učestvovali, Vasilij Andrić i Anđel Antunović. Oni su bili učesnici evropskog prvenstva u malim bazenima u Kazanju. I sada već u ponedjeljak putuju na svjetsko prvenstvo koje je u Abu Dhabiju, tako da nisu mogli biti učesnici ovoga takmičenja zajedno sa svojim prijateljima i, da kažemo, sportistima iz kluba, tako da možemo biti zadovoljni što se tiče ove sezone, od nastupa Anđele na olimpijskim igrama, pa nastupa njih dvoje na evropskom prvenstvu u malim bazenima, sada svjetsko prvenstvo i sve ove medalje koje su se pokupile na ovim svim takmičenjima koji su bile od prvog takmičenja u Sarajevu preko Nikšića i sada ovoga posljednjega gdje smo 13 medalja uzeli. Ono što mene posebno raduje da su pregrš medalja uzele najmlađe plivačice koje obećavaju da će biti dobre nasljednice svojih starijih koleginica. Kažem, evo i oni 16. nastupaju. Da, jeste. 16. se takmiče. 16. se takmiče, 13. putuju, 14. će biti u Abu Dhabiju. Sad je mali zastoj negdje od 1. decembra, ovih 15. dana sa treninzima. I naši plivači i vaterpolisti odrađuju neke suve treninge u naše teretani dolje na škveru. I evo, sa nestrpljenjem svi zajedno čekamo taj balon. Evo, nedostatak bazena nekih 20 dana pokazuje koliki je to hendikep, ali i pokazuje koliko je bila važna ova investicija balona, da ne bi doživjeli sudbinu Kotora koji je bio 4,5 godine bez bazena i gdje su sigurno 4 više generacije propustile priliku i da se upišu i da počnu da treniraju, i to će se sve kasnije nekom negativnom smislu naplatiti i njima kao klubovima, ali sigurno i crnogorskom vaterpolu i plivanju, jer kad ta djeca, te generacije koje nisu upisane tamo, kad dođu da budu stariji juniori ili seniori, kad ih ne bude, vidjet ćemo tek koliki je to problem. Nekako se sada to ne vidi, nije kod njih bilo dječice u školi plivanja. Jedna godina, druga godina, treća godina, četvrta godina, pomalo su trebali da pređu one najmlađe kategorije, tek da se počnu da se takmiče. Sada se to toliko ne vidi, ali sve će to doći na naplatu. I, nažalost, desilo se sve to u Kotoru, trajalo je predugo.
evo, kažem ovdje u Herceg-Novom, ovo je bilo neko najbrže i da kažemo ekonomski najisplativije rješenje do nekog krajnjeg bazena. Ono što je krajnjeg rješenja, ono što je važno reći, to je ovo nije trajno rješenje. Ovo je neko privremeno rješenje, ovo omogućava da ovaj bazen bude funkcionalan zimi, ali ne pravi bazen tokom zime. Ja se nadam da će se u narednom periodu za pravi zimski bazen u Herceg-Novom naći rješenje ili renoviranjem i totalnom sanacijom bazena Instituta Igalo ili izgradnjom nekog drugog bazena, možda pored sportske hale ili negdje gdje je interesantno i gradu i u smislu bavljenja sporta i sportskim turizmom i svim onim što je vezano za bazen. Aktivni ste i kad su u pitanju seminari. Nedavno je u Podgorici održan seminar za obuku plivačkih sudija. Jadran je, čini mi se, bio jedan od nosilaca tog projekta. Pa mi smo sada kao klub koji je najaktivniji sigurno učesnici svih aktivnosti u Savezu. Od dolaska Đura Marića za predsjednika Saveza u maju mjesecu pokrenulo se dosta stvari. Mi kao klub svakako aktivno učestvujemo. Pa i vi ste u upravnom odboru. Jeste, sada je organizovan seminar za plivačke sudije. Bilo je prisutno 25 sudija iz Crne Gore i nekih 10 je opravdano odsustvovalo sa takmičenja. Sa seminara. Pa sudije ne mogu biti iz kluba, ali bilo je sedmoro iz Herceg-Novoga i troje nekih koji su opravdali svoje odsustvo, tako da se ja nadam da ćemo kroz neki period i nakon prvih takmičenja kada oni odrade i praktični dio svoga licenciranja imati nekih 10 plivačkih sudija ovdje iz Herceg-Novoga. Ono što sada u decembru mjesecu slijedi, to je seminar vaterpolo trenera koji će biti, mislim, 22. Decembra. Seminar plivačkih trenera se očekuje u februaru mjesecu kada bude zimsko državno prvenstvo na nekom od bazena u Crnoj Gori. Tako da se u svakom segmentu Jadran trudi da i ono što iz naše baze kluba, ali sigurno iz baze Herceg-Novoga, da što više učestvujemo, jer ne kaže se džabe da i Herceg-Novi i Kotor nosioci plivačkog i vaterpolo sporta u Crnoj Gori, da smo mi okosnica ne samo vaterpolista i plivača, nego i trenera i sudija i svih onih ljudi koji se možda i ne vide kada je u pitanju utakmice ili takmičenja, ali jako su bitni i ljudi koji rade na semaforu i koji vode zapisnike i koji vode statistike i koji, da kažem, na neki način daju doprinos da sve to bude moguće, da se to svakodnevno i trenažno ili na takmičenjima sprovede. I evo, pomenuli ste malo prije i Mladost iz Bijele i Baušić. Kakva je saradnja sa ovim mladim klubovima? Pa nama kao Jadranu je jako drago da se vaterpolo klub Bijela, ili kako je vratio ime Mladost, aktivirala. Od samog dana aktivacije smo u jednom sjajnom kontaktu, ustupili smo im sve termine koji su im potrebni ovdje na škveru i naše termine u banji dok je bila banja aktivna, tako da su uvijek dobrodošli časom ove godine, kako su im djeca malo ostasala, napravili neku, da kažemo, korak više onih dana kada njihove selekcije nemaju trening, njihova su djeca slobodna da dođu na treninge sa našom djecom, sa našim grupama, i jako me raduje što smo već dobili u Mladosti iz Bijele jednu takmičarsku selekciju, njihovu selekciju 2010. godište koja se već takmiči u prvenstvu Crne Gore. Mi smo kao klub spremni da damo svaku moguću podršku, jer sasvim je normalno i prirodno će ta djeca kasnije da gravitiraju prema Jadranu i oni koji se opredjele da se bave vaterpolom da dođu u Jadran, tako da tu su im otvorena vrata i po pitanju termina svih na škveru i po pitanju opreme i svega onoga što imaju Jadranova djeca, imaju na raspolaganju i djeca mladosti iz Bijele. I naravno, čim se balon postavi, dolaze i djeca iz Bijele na treninge, i zaista ovom prilikom želim da pohvalim aktivnost njihove uprave koji su na neki način klub koji se skoro ugasio vratili na noge, aktivirali i da kažemo već učešćem u takmičenjima pokazuju svoju ozbiljnost. Tu su iz djeca iz kluba Bokelja iz Baušića koji također par puta sedmično dolaze na naš bazen tu na treninge. Njima su naravno vrata otvorena i korišćenje sve opreme i svega onoga što mi posjedujemo. Jer kažem, sve su to naša djeca, to su sve djeca iz Herceg-Novoga i
Ja se nadam da će ne samo oni koji su najbolji... Imali nade da se obnovi Galeb u Zelenici? Pa Galeb je bio aktivan u toj u ljetnjem periodu. Uvijek. Nažalost, posljednje rješenje koje je dalo zakon o ministarstvu sporta, odnosno zakon o sportu, je dosta unazadio, možda je grubo reći, te male klubove, ali klubove duže vjere, jer im je onemogućio da budu registrovani kao klubovi, nego kao sportsko-rekreativna društva. Na taj način nisu mogli biti članovi saveza. Kad niste član saveza, ne možete se ni aktivno takmičiti u okviru saveza. Na sve to je došlo 2 godine korone, neigranje ljetnje lige, tako da zaista je sport dosta propatio. Ja se nadam... Hoćete inicirati nešto u tom pravcu da se da taj zakon pa savez će svakako inicirati. Možda je Vaterpolo savez najpogođeniji. Neka odreda zakona je govorila, ukoliko nemate cjelogodišnju aktivnost, oni su imali ljetnje samo aktivnosti, ne možete biti registrovani kao klub. Mislim da je to jako loše, jer svaki vaterpolo i plivački klub, pa bio on sezonskog karaktera ili cjelogodišnjeg karaktera, mora biti član plivačkog vaterpolo saveza, ne nekog saveza sportskih društava koje je to sticajem okolnosti bio registrovan u Pljevljima. Mogu je biti registrovan i u Herceg Novome, ali vaterpolo klubu, odnosno klubu koji sprovodi vaterpolo i plivačku aktivnost, je prirodno da bude dio plivačkog vaterpolo saveza, ne savez neke rekreacije. Nadam se da će se to izmijeniti, da će ti klubovi, odnosno da će oni vratiti status kluba i da će makar u tom ljetnjem periodu dati svoj doprinos kroz to ljetnje takmičenje. Nije to samo pitanje ljetnjeg takmičenja, to je pitanje da se na njihovim bazenima tokom ljeta skupe djeca koja će tokom zime nastaviti ili u njihovom klubu ili u Jadranu svoju aktivnost, jer sada je pregršt sportova. Generalno, tehnologija je toliko privukla djecu da su djeca i manje zainteresovana za sport, tako da se zaista svi možemo boriti za svako dijete i u tom smislu i prilagoditi zakonska rješenja da privuku što više djeci u njihovim malim sredinama, a ne da dosta komplikuju situaciju. Za kraj da vas pitam, pripremate li se već za proslavu 100-godišnjice Jadrana? Da li će biti formiran odbor za obilježavanje jubileja? Da li će biti izdata monografija? Imaju li već neki planovi? Pa imamo već neke planove. Nažalost, neki je plan bio da ovu godinu cijelu, negdje od ljeta pa do narednog ljeta sprovedemo u tim pripremama i u želji da to što ljepše i što bolje obilježimo. Nažalost, ova havarija krova nas je toliko, da kažemo, gurnula na drugi kolosijek i da sada samo razmišljamo o pukom preživljavanju i stvaranju krova nad glavom, jer ne znači nam ništa proslava 100 godina kluba idućega ljeta ako 6 mjeseci prije toga klub ne funkcioniše i nema gdje da trenira. Zaista smo ovih dana najviše fokusirani na radove koji su potrebni, na uvoz balona, na špediciju, na istovar, utovar i svega onoga što nas očekuje, da se to sve naravno i tehnički i papirološki pokrije. Naravno, tu su i neki planovi na posljednjoj skupštini, na upravnom odboru se napravljen jedan uži krug ljudi koji će se baviti time. Ono što je vrlo važno, u prethodnom periodu je urađen veliki posao po pitanju sistematizacije arhive kluba, foto arhive koja je već dostupna na sajtu kluba i da kažemo, ogroman materijal je sistematizovan i pripremljen je tako da će ta sama izrada, bila to neka fotomonografija ili neka druga, što se odlučimo, dosta lakše i dosta brže biti realizovana. Planiramo svakako neke aktivnosti, evo neka prođe sada ovih 10 dana vezano za montiranje balona, da se vratimo treninzima pod balon i onda ja se nadam već prvog radnog dana nove godine da krenemo u te stvari koje smo već započeli i koje već imamo kao ideje da planiramo kao realizaciju. Evo, nažalost, i ova korona iz dana u dan sve i ometa i čekate nove mjere i ne znate što će se moći organizovati, koliko će moći ljudi biti na jednom mjestu, koliko na zatvorenom, koliko na otvorenom prostoru. Stvarno se nadam da će do idućeg ljeta da se i ta situacija sa koronom stabilizuje, da će to biti neka naša ružna prošlost koja je dosta pogodila sport i da
i da na neki dostojanstven način, na način kako Jadran i 100 godina zaslužio, obilježimo tih prvih 100 godina. Inače, možda ste primijetili, već prva vaterpolo ekipa i nosi sportsku opremu koja ima na sebi znak 100 i Lovorov vijenac, što da kažemo, ukazuje da ulazimo u tu 100. godinu i svakako od nove godine, odnosno od 2022. sve će biti brandirano na način sa tim brojem 100 i tim Lovorovim vijencima koji zaista pokazuju jedan ponos 100 godina i 100 generacija Jadrana koji su od 8. jula 2022. pa evo sada do 2022. Bili dio ove istorije, dijelili sa Jadranom radost sportskih pobjeda, tugu, poraza i svega onoga lijepoga i bolnoga što nosi sport. Hvala vam puno što ste izdvojili vrijeme da budete gosti emisije Novsko popodne i vidimo se naravno u novoj godini. Želim vam da u novu godinu uđete sa novim bazenom, odnosno balonom, sa novim elanom i naravno da ostvarujete nove sportske pobjede. Da, hvala vam. Hvala na tim lijepim riječima. Ono što obećavam, to sigurno ću prvo vašim kolegama javiti kad dolazi balon, jer već me danima kontaktiraju. Eto, nadam se da ćemo već kroz nekih desetak dana i na vašoj televiziji emitovati neke kadrove ispod balona i da vidimo sve to kako izgleda i da se zaista svi zajedno u Herceg-Novome radujemo toj nekoj mogućnosti da se trenira, naravno, i da ne zaboravimo da je ovo neko rešenje koje je prelazno, koje može da traje ili uspješno, ali da ćemo ići u neka dosta bolja rešenja i eto, nadam se da će ta naredna godina donijeti ljepše stvari, jer ova prethodna je donijela i koronu, i pad krova, i odustajanje od Lige šampiona, tako da nije baš najsrećnija. Ali nadamo se najboljem. Hvala vam puno. Hvala vam još jednom. Uvaženi gledaoci, sa nama je bio Miloš Mračević, direktor Plivačko-vaterpolo kluba Jadran. Hvala na pažnji i prijatno večer.